Slušamo gradsko saobraćajno preduzeće. Dušan Obradović je na vezi. Dušane, kako GSP radi ovog jutra? Dobro jutro vama u studiji i vašim gledalcima. Pa evo, prvi radni dan posle prvomajskih praznika, na ulicama je 1252 vozila, od toga 130 tramvaja, 94 trolebusa i 1028 autobusa. Do ovog momenta ne beležimo nijedan zastoj dvijenju saobraćaja i da pomenemo da po rešenju Direkcije za javni prevoz od prvog jutarnjeg polaska uspostavljena je linija 505 Miljakovac 1 Miljakovačke staze. To je mini bus linija, ima trasu od Miljakovca 1 Borskom, Velizara Stankovića, Vukasovićevom, Miljakovačke staze i saobraća jedan mini bus na intervalu od 40 minuta. Samim tim sa uvođenjem ove linije po rešenju Direkcije za javni prevoz linija 504 je skraćena i saobraćaja od željezničke stanice u Resniku do Miljakovca 1 i to trasom Borska, Vareška, Patrijarha Dimitrija, Oslobodilaca Rakovice i dalje redovnom trasom do Resnika. Tu saobraćaja radnim danom subotu i nedeljom dva vozila sa intervalom sleđenja od 35 minuta. Da pomenemo aktualne režijske izmene koje su počele 2. maja. To su radovi vodovoda u Mirjevu, Mihajla Bulgakova od Matice Srpske do Koste Nađa, trebali su da budu završeni, nisu i dalje. Znači linija 27 i dalje izmenjena i da pomenemo one stare aktualne režijske izmene koje su bile ovih dana i dalje su u primjeni. Za danas drugih najavljenih režijskih izmena nema, to bi ukratko bilo za ovo javljanje iz GSP-a. Hvala mnogo gospodine Obradoviću na svim informacijama, želimo vam srećan rad.